Zbog povećanog broja oboljelih od morbila, u jutarnjim satima otvorena su dva posebna vakcinalna punkta gdje će se u narednom periodu vršiti vakcinacija MRP vakcinom. U Domu zdravlja Vrazova do poslijepodnevnih sati stiglo je više od 30 djece, što ukazuje na povećanu zainteresovanost roditelja. Zainteresovani su, naravno da su zainteresovani, sad su svi malo uplašeni, sad su zaboravili na neke stvari koje su im prije smetale, pa nisu htjeli dovesti dijete na vakcinu, sad im više to ne smeta, uglavnom tu su, evo i mi smo za njih tu. Vakcina je sigurna, vakcina daje jako malo neželjenih, očekivanih reakcija, daje jako dobru zaštitu i mislim da je to sasvim dovoljno. Stručnjaci apeluju roditeljima koji se odluče na vakcinaciju svoje djece da ne slušaju dezinformacije, već sve što ih zanima pitaju stručna lica. Također kažu da ukoliko dijete preboluje morbile, to ne znači da se ne treba vakcinisati. Bez obzira što nije bilo prethodno vakcinisano, prebolilo je morbile, u toj vakcini se nalazi još dvije komponente, rubeola, crvenka i parotitis, zaušnjaci ili mumps, tako da dijete moramo zaštititi od ove druge dvije bolesti i dijete mora doći na vakcinu bez obzira što je prebolilo morbile. Prema podacima iz 2022. godine, u Bosni i Hercegovini dvije doze vakcina protiv morbila primilo je 60% populacije, što je znatno ispod propisanog nivoa Svjetske zdravstvene organizacije. Kantonalno ministarstvo obrazovanja proslijedilo je upute Zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo i javnoj ustanovi Djeca Sarajeva u slučaju pojave prvih simptoma zaraze morbilima. Naše je da samo apelujemo na roditelje da vode računa o svojoj djeci, prvenstveno o njihovom zdravlju. Čim smo dobili upute od javnog zdravstva, mi smo proveli preventivne mjere, a svakako ih redovno i radimo. U našim vrtićima se radi redovna dezinfekcija svih prostorija u kojima djeca borave, jedu, spavaju. Također, sve prostorije se redovno provjetravaju, zrače, imamo pročišćivače vazduha koje koristimo. Tako da što se prevencije tiče, kod nas u javnoj ustanovi ona je provedena. Povodom epidemije morbila u Tuzlanskom kantonu i pojavi prvih slučajeva u kantonu Sarajevo reagovala je Svjetska zdravstvena organizacija. Zbog niske stope imunizacije djece u našoj zemlji apeluju na vakcinaciju. Procjenjuje se da je u svijetu 2021. godine umrlo više od 120.000 djece, većinom nevakcinisane uzrasta manje od 5 godina. U kantonu Sarajevo je ogroman broj nevakcinisane djece sa MRP vakcinom, ne samo MRP vakcinom, nego i ostalim vakcinama koje su predviđene kalendarskom imunizacijom. Kad uzmete to u cjelokupnom iznosu, to je manje od 40%. Epidemija morbilima je neizbježna, no kako bi se postigao kolektivni imunitet i spriječilo dalje širenje virusa, potrebno je da najmanje 95% djece bude vakcinisano u potpunosti, odnosno da primi dvije doze MRP vakcini.